أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada našem gospodaru Allahu Đalešanuhu, koji nas je počastio sa najvećim darom, a to je dar upute. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, čije hadise ovdje čitamo u nastojanju da se oplemenimo, da se odgojimo, da korisni članovi zajednice budemo i da ako Bog da uzvišeni gospodar sa nama zadovoljan bude. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su bogobojazni, jer je Allah u Kur'anu obećao da će samo bogobojaznim robovima svojim primiti dobra djela. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu Kerimu kazao da oni koji iskreni budu bili, šeitan im ne može nauditi. I gospodara uzvišenog molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je dato znanje, jer je Allah u Kur'anu rekao da se njega istinski samo boje oni koji pravo znanje imaju. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo dalje sa druženjem, čitanjem hadisa iz zbirke imama Buharije, koji nam je sabrao sahih hadisa u jednu zbirku. Prije nego što uđem u hadis i prije nego što nekoliko riječi kažem, ja ću vas opet zamoliti, molim vas, priđite naprijed, evo dosta naše braće i sestara je na vratima. Ako Igore možda ima mjesta, napravite mjesta za sestra i naša braća neka priđu malo naprijed. Koliko možete, dakle, iskoristite svako slobodno mjesto. Bereket je kad Allah u malo dadne puno. I vi znate da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao da dođe za neku sofru, hrane ima za određeni broj ljudi, Allah mu dadne bereketa u toj hrani pa se najede čitav taj džemat ili velika skupina ashaba. I zato je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gdje može da jede dvoje, može i troje. Gdje može da jede troje, može i četvero. Gdje može da stane 195, može vala i 205 i 210 i tako dalje. Tako da uvijek gledajte da bereket bude nešto što nam je cilj u životu. Jer može insan da ima količinski puno, ali ako nema bereketa, on suštinski nema ništa. Znate koliko znam ljudi koji imaju imetka, ne znaju šta će sa njim. Ali to su ljudi čije srce nikakvu sreću ne osjeća. Znate koliko znam ljudi koji su ugledni, poznati, jer su na pozicijama. Ali svi oni koji znaju i koji se s njima susreću, ne vole u putu da ih sretnu zato što bereketa nemaju u svojim prijateljima, u svojim komšijskim relacijama, rodbinskim relacijama i tako dalje. Koliko ima ljudi? Kad ti umalo Allah dadne puno, to je znak bereketa. I zato uvijek molim Allah da nam podari bereketa u našem druženju. Kad ti možda pola sata u sedmici bude snaga za 6-7 sljedećih dana. To je kad ti Allah bereketa dadi. Kad nekada možda udjeliš pola marke ili marku, što kad gledaš materijalno nije puno, ali ti Allah to toliko uveća da ti slast te sadake osjećaš 10 dana nakon toga. Kad ti Allah bereket dadne. Bereket je kad ti Allah u malo dadne puno. Koji je put do bereketa? Ima kuranski ajet kojem uzvišeni kaže: وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ. Kaže gospodar da su stanovnici sela vjerovali i bogobojazni bili, iman i takvaluk, mi bi im spustili kišu, odnosno bereket sa nebesa. Ko želi bereket, Božji blagoslov u svome životu, dvije stvari neka čuva, kao što čuva novac u svome novčaniku, kao što čuva bateriju na svome telefonu, kao što čuva kredit na svome računu.
kao što čuvamo te stvari dunjalučki, čuvaj tako iman i takvaluk. Iman i takvaluk čuvaj. Allah će ti bereket da dadne. To je bereket. I zato, braćo i sestre, pokušavajmo sebe odgajati i liječiti i usrećivati Kur'an i Kerimom. Evo, samo ajet jedan kojeg hoću samo da podijelim prije nego što uđem u hadis je ovo što je Muhammed Efendi proučio. A svaki ajet je inspiracija na svoj način. Kaže uzvišeni gospodar opisujući dove vjernika. I onda kaže Allah Đelešanuhu nakon što je u Kur'anu nam opisao kako vjernici dove i kako mole Allahu za dobro i dunjalku i ahireta, završava gospodar ovaj dio iz sure Alu Imran sa jednim ajetom koji može da ti bude vodilja za čitav tvoj život. Inneke la tuhliful mi'ad. Kad vjernici uče dovu, kažu zaista Allah, daj nam to, daj nam to, daj nam dunjaluk, daj nam ahiret, daj nam džennet, sačuvaj nas od vatri, daj nam sve što želimo i ovdje i tamo na budućem svijetu. A onda vjernik završi u dovi, inneke la tuhliful mi'ad. Ti Allahu nećeš iznevjeriti svoje obećanje. Vi znate kako je bolno kad te neko od ljudi iznevjeri. Kad ti obeća pa ne ispuni. Kad mu dadneš u emanet pa pronevjeri. Kad mu kažeš u tajnosti pa on obznani svima. Vi znate kako je bolno kad ti neko zabije nož u leđa. Nema ga ko to nije doživio. Ljudi su takvi. Ljudi neće ispuniti uvijek svoje obećanje. Ali Allah sebe opisuje kao onaj koji ispunjava obećanja. Kao onaj koji neće prekršiti obećanje. I zamisli, imaš gospodara koji ti je obećao toliko blagodati, toliko sreće, toliko uspjeha i toliko dobra, ako mu se pokoriš. Da nema potrebe, da sumnjaš da će te svako dobro steći i sresti samo kad se njemu pokoriš. Znam, imaš gospodara koji je na sebe preuzeo. Budeš li me slušao, sretan ćeš biti. Budeš li se strpio, nagradu ćeš dobiti. Budeš li ostavio grijeh, dobit ćeš još više u halalu. Ne budeš li uzimao haram, Allah će ti bereketa u halalu dati. Allah obećao sve u Kur'anu. I budeš li vjerovao Allahu sa srcem koje je ubijeđeno u to. Takvu sreću možeš da osjetiš. Da se ni sa čim na dunjalku to ne može usporediti. Kao što je kazao jedan velikan, da nevjernici znaju za ovaj osjećaj u našim grudima vjernika. Oni bi poveli rat protiv nas da nam to oduzmu. Jer oni traže sreću, traže zadovoljstvo. U stvarima koje su prolazne. Koje ne mogu do sreće, do zadovoljstva da dovedu. U strastima, u grijesima, u imetku, u materijalom. A suštinski do sreće samo dovodi veza sa Allahom Dželešanom. I zato vas zaista evo zamolio iz ovog ajeta. Imamo, braćo i sestre, gospodara koji neće iznevjeriti svoje obećanje. Kao što to ulema kaže, prije će se nebesa i zemlja rascijepiti nego što će Allah svoje obećanje iznevjeriti. I zato kad Allah obeća, čitajte Kur'an, čitajte prijevod Kur'ana, kao da se Allah vama obraća. Kad su pitali jednog velikana kako si postigao te deređe, kaže poslušao sam savjet svoga babe koji mi je rekao, sine uči Kur'an kao da se tebi objavljuje. I čitajte prijevod Kur'ana, ako ne razumijete direktno na arapskom, čitajte prijevod Kur'ana sa nijetom Allahu hoću da čujem šta mi govoriš. A onda kad pročitaš i čuješ šta ti Allah poruči, budi ubijeđen da je to istina. I ništa mimo istini. I ako poslušaš Allaha sretan ćeš biti. Kakva je to blagodat, braćo i sestre? Upamtite, onaj insan koji podigne svoje ruke prema Allahu i koji kaže, ja Rabbi, Allahu moj, daj mi to i to, sačuvaj me tog i tog, pomozi mi Allahu, pokaži mi put. Ja vjerujem u tebe i vjerujem tebi. Upamtite, braćo i sestre, takav insan koji kaže, o gospodaru moj, nikada ponižen ne može ostati. Allah je obećao u Kur'anu. A kad Allah obeća, to nije kao kad ljudi obećaju. Gospodar je puno toga u Kur'anu obećao i zato, braćo i sestre, tražimo ona prava, istinska obećanja od našeg gospodara. Nemojte da se puno vežemo za ono što ljudi obećavaju. Radite vi, djelujte, sarađujte, komunicirajte s ljudima, ali neka tvoja nada u Allaha bude. Što više smanjite očekivanja od ljudi, smanjit će se vaša razočarenja. Što više povećate očekivanja od ljudi, povećat će se vaša razočarenja. Nemojte od ljudi očekivati.
Radite, djelujte, komunicirate, imate društveni život. Radite svoj posao. Sve to čovjek mora da ispuni uzroke. I ne možemo zanemariti relaciju sa ljudima. Ali nada je u Allaha, očekivanje od Allaha. Što više povećaš očekivanje od Allaha, Allah će te sa više blagodati obasuti. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne, da ove stvari osjetimo, da razumijemo, da spoznamo i da ona kobo da bude zadovoljna sa nama. Sad proučimo Fatihu ili dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitao. Rida lillahi ta'ala al-Fatiha. I dalje se nalazimo u Kitabul Ezan, knjiga koja govori o Ezanu. Poglavlje Bab i tmami tekbiri fir ruku'a. Tekbir pri ruku'u treba da se izgovori potpuno. Dakle, kada se ide na ruku, treba da se potpuno kaže Allahu Ekber. Jasno i glasno i potpuno treba da se kaže. 784. hadis glasi ovako. Hadethena Ishaq al-Wasitiju kale hadethena Khalid anil Džureyri an Ebi Ala an Mutarrif an Imran ibn Husayn kale. Pričao nam Ishaq Vasiti, njemu Halid, prenoseći od Džurejrija, on od Ebu Eala. Ovaj od Mutarrifa, a on od Imrana ibn Husajna, da je kazao. Salla ma'a Alijin radijallahu anhu, bil Basret, fe kal. Imran ibn Husajn, jedan od ashaba, poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I interesantno je, klanja on namaz u Basri, kaže. Klanjao sam u Basri iza Alije radijallahu anhu. I mi treba da znamo da Alija radijallahu anhu je kasnije dio svoga života proveo u Basri i bio je u Kufi, dakle u tom dijelu današnjeg Iraka. Sa njim je bio Abdullah ibn Mesud i otprilike ovaj način kako mi klanjamo namaz danas kroz hanefijski mezheb, otprilike način namaza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naravno bez ikakve dileme, koji je nama došao preko Alije radijallahu anhu, Abdullah ibn Mesuda, koji su bili ashabi Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I gledali ga kako klanja. I onda su oni se preselili u Basru, u Kufu, živjeli su, djelovali na tom području, a onda su oni gore imali svoju školu u stvari. Prenošenje znanja sa koljena na koljeno. I odatle, dakle, ta iračka, kufanska škola, da kažem, i razumijevanja vjere i Kur'ana i sunneta, i oni su, naravno, odatle, kasnije, tu je bio naš učitelj Ebu Hanife, i on je po toj metodologiji škole naučio i da klanja i po toj metodologiji postupao i tako se razvila metodologija čitavog hanefijskog mezheba. Tako da uvijek znate, duhovna neka naša konekcija do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, između ostalih Abdullah ibn Mesud, naravno učitelj Ebu Hanife, Abdullah ibn Mesud, Alija radijallahu anhu. Otprilike da imate tu sliku u glavi, kao što su neki ashabi otišli u druge krajeve. Neki su otišli u Afriku, neki su ostali u Hidžazu, dakle u Arabijskom poluostrvu. Neki su išli tamo prema, na neki način prema Kaukazu, ali generalno, dakle, bilo ashaba koji su imali misiju. I u te krajeve otišli i tako su širili ispravno učenje poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. I sada Imran ibn Husayn kaže, u Basri sam klanjao za Alijom radijallahu anhu. Pazite, ashab, jedan i drugi. Faqale, zekerana hadha ar-rajulu. Pa nas je podsjetio ovaj čovjek, govori Imran. Pa nas je podsjetio Alija radijallahu anhu. Salaten kunna nusalliha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Pa nas je podsjetio Alija radijallahu anhu na namaz kakvog smo klanjali za poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Fe zekara ennehu kane yukebiru kullama rafa'a wa kullama wada'a. Pa je onda spomenuo, dakle, da Imran ibn Husein kaže, pa je Alija radijallahu anhu spomenuo i izgovarao je tekbir kad god bi se podizao i kad god bi se spuštao, misleći i na ruku i misleći na seždu, naravno. Ali ovdje Imam Buharija stavio u fokus ovoga poglavlja ruku. I gledajte, interesantno je to, braćo i sestre, da dvojica ashaba koji su bili sa poslanikom, sallallahu alaihi wa sallam, jedan od njih kaže, ovaj nas je ashab, dakle, Alija radijallahu anhu, podsjetio na namaz Resulullah. Kao da hoće da kaže da je već u to vrijeme počelo da iščezava ono ispravno suštinsko klanjanje namaza kao što je to radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
Jesmo razumjeli ovo? Dvojica ashaba, jedan od njih kaže, klanio sam za Alijom i podsjetio me na namaz koji smo za Rasulullahom klanjali. Jer da bi te neko na nešto podsjetio, znači da si ti to morao zaboraviti. Hoću da kažem, već je to dominantno je, prirodno je, braćo i sestre, da ljudi kao ljudi su slabi. I da zaboravljaju. I da slabi. I da na neki način se lahko i kvari, ako ih ne podsjećaš stalno. I evo zbog toga, u ovom kontekstu hadisa, ja ću jedno podsjećanje ovdje svima vama koji ste ovdje i koji nas gledaju preko interneta. Mi smo već godinama unazad, vi znate, imali jednu lijepu akciju koju nikad nismo prekidali. Ali jedno određeno vrijeme, ciljano možda nisam htio da podsjećam na to. I primijetili smo da bez podsjećanja na to jeste oslabi i ambicija i svijest ljudi o tome. Već zadnjih nekoliko godina, 5-6 godina unazad, mi skupljamo, znate, svaki put kad na halku dođemo, neko nešto od hrane sa sobom donese, eventualno nešto od novca dostavi u našu kasu ovdje. I nisam ciljano neko vrijeme na to podsjećao, a onda smo vidjeli da nam se ta naša aktivnost umanjila. I zato ćemo ako bude u budućem periodu da oživimo tu našu aktivnost, iako ona nije stajala, ali da bismo ako bude i mjesec koji je pred nama i nekoga pomogli i da se mi više odgajamo. Jer evo hadis nas uči da ashabi su bili zaboravni. Da ashabi su morali da se podsjete jedni na drugi. Na namaz Allahovog poslanika. I zato vas zamolio sljedeći put kad budete dolazili na halku ili neko ko nas sluša, da kupite nešto od namirnica, ostavite tu u našu kuhinju, eventualno ima ovdje naša kutija za sadaku, pola marke, marka, dvije, koliko ko može da odvoji, nek odvoji. Pa ili namirnice ili novac, pa ćemo mi to, ako Bog, da usmjeriti onima koji su u potrebi, posebno u džematima manjeg BH entiteta. Ali radi se o tome da se moramo podsjećati na dobro i odgajati se na dobro. Smisao te namirnice i te marke nije da ti dadniš, nego da se naučiš da ti davati nije teško. Da ti davati znači zapravo dobivati ako Bog da. Ne gubiš kad daješ, dobivaš ako Bog da. I evo, ova prilika, ovaj hadis je prilika da se na tu vrijednost podsjetimo. Ja bih volio, braću i sestre, iz ovoga hadisa da nekoliko stvari kao pouku i poruku da uzmimo. Dakle, jedan od ashaba kaže, klanio sam za Alijom radijallahu anhu i podsjetio me na namaz poslanika sallallahu alaihi wasallam. Poglavlje imam Buharija naslovio upotpuniti ruku. Dakle, izgovoriti tekbir potpuno kad se dođe na ruku. Ulema se uglavnom slaži da se treba tekbir izgovarati kad se krene na ruku, a da se treba završiti kad se dođe na ruku. Dakle, prilikom silaska na ruku kaže se Allahu Ekber, a da se završi sa riječu Ekber kada se stane na ruku. I većina, dakle, veliki broj učenjaka, većinom se slažu da se tekbir uči kad se ide na ruku između seđdi, vraćanje sa seđdi i tako dalje. Allahu Ekber je riječ koja se najviše ponavlja u namazu. Zikr koji se najčešće ponavlja u namazu. Zašto je to tako, braćo i sestre? Zato što kad kreneš klanjati namaz, udruži se na stotine šeitana i u džinskom i u ljudskom liku da te odvrate od Allaha Dželešanu. Pa ti onda Allah dao namaz, da te namaz nauči da je on veći, Allah uzvišeni, od bilo koga i od bilo čega drugoga. Suština je da kroz namaz učiš da je Allah veći od svega što ti u životu dolazi. Zato uklanjaš namaz. Ne treba Allahu tvoj moj namaz. Gospodar je bio kad ništa nije bilo, gospodar će biti kad ništa ne bude. Kad bi se svi ljudi udružili i da svi budu na pokornosti Allahu, to Allahu ne bi povećalo vlast. Nikoliko kad uzmete iglicu jednu i stavite je u okean, pa izvadite tu iglicu i ono vode što je na iglici ostalo, e toliko bi Allahu to vlast povećalo. Što je u stvari ništa. Ili kad bi svi ljudi griješili na svijetu, to od Allahove veličine ne bi umanjilo ništa, osim kao ovaj primjer koji sam naveo. Nema vode na toj iglici uopšte. To ne vrijedi ništa. I zato namaz ne treba Allahu, treba tebe. Da te odgoji, da Allahu Ekber bude tvoj način života. Zašto ljudi slažu u jednom trenutku? Pitanje posla, pitanje međuljudskih odnosa, pitanje dunjaluka, života, smrti možda, ljudi slažu. Zašto ljudi slažu? Zato što se više boji ovoga ili onoga nego Allaha Dželešanu. Ljudi potvore druge da bi sebe sačuvali. Ukaljaju čas nekome da bi sebe sačuvali. Ili bez ikakvog razloga, povoda. Zašto ljudi sve te stvari radi? Zašto su ljudi nemarni prema svome poslu? Zašto se ljudi boje ljudi više nego gospodara kojih bi se trebali bojati? Zato što Allahu Ekber nije u njihovim srcima.
Nisu to u namazu naučili. A vjerujte, puno oni koji na namaz idu, Allahu Ekber, nije u njihovom srcu, u njihovom načinu ponašanja. Puno ljudi, nažalost, smo upoznali, koji dođu ovdje i kažu Allahu Ekber, Allah je veći od svega toga. I izađe iz džamije i svojim ponašanjem kaže veći je moj interes od Allahovog imena. I uradi nešto što Allah ne voli. Veći je moj interes od bratstva svojim bratom. I uradi nešto što će da razdori njegov međuljudski odnos sa svojim bratom, kolegom, komšom i tako dalje. A ovdje govori Allahu Ekber. Dakle, braćo i sestre, poenta je kad uđeš u namaz, da Allahu Ekber, odlazak na ruku, ta rečenca koja se najviše ponavlja, bude odgojna metoda, doživije tako. Pa i ako griješiš, vraćaš se gospodaru. Pitali su jednog velikana. Došao on čovjek i kaže, ja se bojim, ja sam licemjer. Ja sam munafik. Strah me, jesam li ja licemjer? I pogledajte, kad insan spozna gospodara, subhanallah, kaže on njemu ovako, etu salli ida halaut. Kaže, da li klanjaš kad nikog od ljudi nema? Hoćete li vi klanjati? Jaciju, akšam, sabah, ako niste stigli u džemat, a niko vas od ljudi nije na to natjerao i niko vas od ljudi nije vidio, hoćete li klanjati? Kaže, klanjaš li kad si sam? Kaže, klanjam. I kaže, ete stagfiru ida ednebt. I da li, kaže, tražiš oprosta kada pogriješiš, a pogriješiš insan si, kaže, tražim oprosta. Kaže, idi, ne pitaj me, ti nisi od munafika. Klanjaš li kad si sam i tražiš li oprosta kad uradiš grijeh? Ali to ne znači da ti sada sebe amnestiraš, kažeš super, ja sam dobar. Nego to znači da nastaviš da se približavaš Allahu Dželešanu. I zato nas ovaj nas hadis uči da je namaz kojeg je klanjao Allahu poslanik, a kako ga Alija radijallahu anhu prenio i doživio ovdje ashabima, u stvari namaz u kojem su ashabi, oni koji su klanjali iz Alije, osjetili da je Allah veći od svega. Allahu Ekber, Allah je veći od svega. Ovo ne znači da Allaha ne uzubila poredimo s nečim. Dakle, kad kažemo Allah je veći od nečega, nikad se ne poredi ne uzubila gospodar s nečim. Zašto? Nije racionalno, pazite. Mi nikad ne poredimo, ne kažemo planina ili brdo je veće od mrava ili igle, kao što spomenu. To nije racionalno porediti. Allah se ni sa čim ne poredi. Dakle, nije normalno da porediš brdo i mrava. A zamisli da porediš Allaha sa nekim, koji je stvoritelj sa nekim od stvorenja. To ne ide. Prije svega kad kažemo Allahu Ekber, Allah je veći od bilo toga, kako god ja Allah zamislim, Allah je veći od toga. Kao što kaže Imam Gazalija, mehma te savvarte bi balik, fallahu la yushbihu zalik. Šta god da ti ne umpadni, Allah je drugačiji od toga. Koliko god da imaš lijepo mišljenje o Allahu, znaj da Allah još bolji od tog tvog lijepog mišljenja prema njemu. Koliko god da imaš nadu u njegovu milost, znaj da je njegova milost još veća nego što je tvoja nada u tu milost. Allah je veći od svega što tebi naumpadne o Allahu Đelešanu. Naš gospodar. I onda druga praktična dimenzija, pored ove akaidske, pored ove srčane, duhovne, koja je? Allah je veći onoga što mi u trenutku kad me on doziva sebi odvraća od njega. Koliko smo puta spomenuli primjer ovoga jednoga zanatlije koji je čekić svoj uzima i udara kazanđija jedan i zauči ezan i taman treba da udari posljednji udarac i on ostavi čekić. I pitaju ga, kaže, što si, kaže, ostavio, što nisi udario i to? Kaže, neće Allah dat bereketa u udarcu čekićem koji dođe nakon što me on pozvao sebi u goste. Subhanallah. Neće Allah dat bereketa u udarcu, u poslu, u dunjaluku koji dođe nakon što me Allah pozvao sebi. Ima jedna predaja koja kaže, oni koji se odazivaju kada ih ja pozovem, kaže gospodar, ja ću im se odazvati kad oni budu dozivali. I zato trebamo učiti, braću i sestre, Allahu Ekber. Neki dan se žali jedan insan, subhanallah, i kaže mi on, strah me, i kaže, postao sam od onih ljudi koji samo posao, dunjalu, gledaju, i kaže, već sam počeo, ne klanjam namaz na vrijeme, onda dođem poslije, kaže, naklanjam, subhanallah. I zarađujem ja i radim ovamo, ali nešto me iznutra pojede. Gori mi moja duša, srce mi moje gori. Reku, sve dok imaš taj osjećaj, alhamdulillah, to je dobro. Ali znaj da taj dunjalu čitav da dobiješ. Ako izgubiš ovu konekciju sa Allahom, tako mi gospodara ne vrijedi bolan. Ne vrijedi bolan. Neki dan smo na dženazi spustili u mezar djeto 4 mjeseca, babo ga spušta svojim rukama.
klanjali dženazu mladiću koji nije ni 30 godina napunio. I mi dalje živimo u ubjeđenju da si vječno na dunjalku ovdje posađen. Da neće doći red na tebe. Nije te Allah za ovo stvorio. Za nešto veće od prolaznog dunjalka te stvorio. Ne po koju cijenu mladići, djevojke, ne izgubiti vezu sa Allahom Đelešanom. Propustiti namaz, ne daj Bože. Uraditi veliki grijeh, ne daj Bože. Mali grijesi su prirodni. Čovjek je slabašan. Ali veliki grijeh je crvena linija ispod koje se ne ide. Pa ako ne daj Bože i to insan uradi, vraćaj se Allahu sa pokajanjem, sa nastojanjem da se tome ne vraćaš više. Ali postoji crvena linija ispod koje se ne ide. Ne vrijedi, braćo i sestre, ništa na dunjalku da dobiješ, a da izgubiš Allaha Đelešanu. Ne vrijedi taj ispit, da dobiješ diplomu, a slago si, ne vrijedi ti to. Nemojte da budemo takvi, koji lažima, prevarom, lažim moralom, potvaranje drugih dolaze do nekog dunjalučkog cilja. Vrat će ti Allah to sigurno. I što je najgore, ti se ljudi ne stide i guraju se u prve safove. E oni koji su čestiti morali moraju biti dominantni. I da se onda on postidi, jer si ga ti svojim trudom, radom, zalaganjem, sposobnostima, vjerom, iskrenošću, natjerao da se on zapita kakav je njegov način života. A boli nas kad vidimo nepravdu u društvu, ali neće on otići sama. Nego kad oni koji su čestiti i pravedni budu dominantni, budu glasni i kažu ovo je pravi način života. Ovako ima da se živi. To što ti radiš nije ispravno. I ne moraš mu to govoriti, nego da ga svojim načinom ponašanja postidiš, posramotiš. Da bude to dominantno. Kad će to doći, braćo i sestre? Kad Allahu Ekber uđe u naša srca. Ne samo bude u namazu, Allahu Ekber klanjam, Allah je veći od svega. Pa onda ako dolaze primisli razni, a šetan je najaktivniji kad uđeš u namaz. Pa subhanallah, kad bi sam tražio dokaz da ima duhovna ta neka sila, da ima šetan, da imaju džini. Pa malo kad bi razmislio, koji ti je najbolji dokaz? Kad kreneš klanjati, nema kakve ti ideje na umpadaju. Svega se sjetiš. Zna i pitanja se ispita, zna i gdje je pare ostavio, zna šta je rekao prijatelj, a sve bio zaboravio. Jer ima neko ko želi da ti tvoj namaz pokvari. A onda se ti sjetiš, Allahu Ekber. Pa kad ulaziš u namaz, Allah je veći od svega toga. Kada ideš na ruku, Allahu Ekber. Kad ideš na seždu, Allahu Ekber. Zašto se najviše Allahu Ekber ponavlja u namazu? Jer nas gospodar kroz namaz uči da je Allah veći od svega onoga što nas lomi i muči izvan namaza. Allah je veći od tog dunjalka koji ti pravi probleme. Vjerujte, braćo i sestre, sa ljudima sam dosta. Sa mladim bračnim parovima, sa starijim bračnim parovima. Allaha mi, većina svađa između ljudi je zbog dunjaluka. Većina problema između kolega je zbog dunjaluka. Neće se bračni drugovi posvađa zato što nisu na sabah ustali. Ili što nisu dijete u mekte poslali. Nego zato što su potrošili ili nisu potrošili. Što su otišli na putovanje ili nisu otišli na putovanje. Što su ogrebali auto ili nisu ogrebali auto. Uvijek je dunjaluk razlog svađi. I zato nastoji da Allahu Ekber, kad uđe u tvoje srce, dunjaluk je lešina, kao što izreka Ibn Kajma kaže, lav se ne zamara lešinom. Pa neću da trošim energiju na taj dunjaluk. Naravno i radiš i privređuješ, ali rukama si tu, nogama si tu, tijelom si tu, ali srce tvoje u drugoj dimenziji. Živiš za Allaha, za ahiret, za džennet, za misiju, za zajednicu svoju, da pomogneš drugima, da pozivaš druge. Ako je sav smisao našeg dunjalučkog života, da dunjaluk dobijemo, vjerujte da Allahu Ekber nije, nažalost, ušlo u naša srca. A to je smisao koji treba da osjetimo. Da nevjernici znaju šta vjernici osjećaju svojim grudima. Oni bi poveli rat protiv njih da im to oduzmu. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, kako ćemo promijeniti stanje u našem društvu? Kaže Hazreti Omer, zlo se ne pobjeđuje pričom o zlu, nego činjenjem dobra koje će to zlo da nadvlada. Kad imaš vjeru u Allaha u svome srcu, koja je iskrena, koja je jaka, koja je snažna, to će svi drugi da prepoznaju. Kada su mušrici opisivali poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, osjećali smo strahopoštovanje prema njemu na mjesec dana udaljenosti. Mjesec dana hoda udaljenosti. Mi smo strahopoštovanje osjećali. Kojih muslimana danas da se neko boji? Kad se mi svoga gospodara ne bojimo na prvom mjestu. I zato vas zaista zamolio. Ne trebamo mi puno da znamo o vjeri. Znamo mi dovoljno. Možda i previše mi znamo.
Nama treba ovdje u srce da uđe. Hasan al-Basri kaže, nije znanje ono koje je na jeziku. Strah nas se, strah me koliko toga mi znamo. Pa nama je lakše nego ashabima doći do hadisa danas, jel znate to? Proguglaš, ukucaš, možeš da saznaš što hoćeš. Nije znanje nama problem, spoznaja nama treba, braćo i sestre. Nije, kaže Hasan al-Basri, znanje koje je na čovjekovom jeziku, nego znanje je ono koje bude na čovjekovom srcu. Ono, kaže, znanje koje bude na jeziku, bit će samo dokaz protiv čovjeka, subhanallah. I zato vas evo zaista molim, kroz ovaj hadis kojeg smo ovdje večeras pročitali, koji nam govori o tome kako treba da se ponašamo u namazu, kako je klanio Alija radijallahu anhu, kako su ashabi klanjali, kako je na ruku išao, smireno, dakle, kreni na ruku i kaže Allahu Ekber, kada dođe na ruku, smiri se tu. Ja bih volio da ovu rečenicu, ovu sintagmu, Allahu Ekber, da je dobro o njoj da razmišljamo. Da dobro o njoj promislimo, braćo i sestre. Koliko se ljudi javljaju sa pitanjima, sa mailovima, imaju problema. A onda vidiš da je odgovor na, to, na taj problem samo jedan. Da spozna da je Allah taj koji treba da se vrati. Većina problema koju u životu imate, bit će riješena kad spoznate iz tog problema da se Allahu Dželešanuhu moraš vratiti. I kad se vratiš Allahu, kaže gospodar u Kur'anu, فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِ شَيْءٍ قَدِيرٍ. Za poslanika Uzeira, koji je stotinu godina bio ostavljen na jednom mjestu, subhanallah, kaže gospodar, kada je on shvatio da Allah sve može, onda mu je jasno bilo. Kad shvatiš da Allah sve može, bit će ti jasno sve. I zato kad ulazimo u namaz, kad dolazimo ovdje, kad izlazimo sad odavde, ponesi razmišljanje, hoću da Allahu Ekber bude moj način života. Allah je veći od toga dunjalka koji me muči. Allah je veći od te brige koja mi srce moje pojede. Allah je veći od tog problema kojeg ja imam sa svojim ukućanima, sa rođacima, s komšijama, s kolegama. Allah je veći od svega toga. Meni je važno da ja budem u vezi sa Allahom i da on u mom srcu bude najveći. A onda će gospodar svojom veličinom sve te ostale probleme i stvari da završi. Da umanji, da ih minimizira, da nestanu. Kada mu je postalo jasno da Allah sve može, tada je riješio svoje probleme. I zato, molim vas, braćo i sestre, ovaj hadis je kratak, onako poprilično. Ja bih volio samo ovdje, za kraj, samo još jednu izreku koju sam danas pročitao i sa njom ću ako Bog da završite. Alija radijallahu anhu klanja namaz koji podsjeća na namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok sam čitao hadis i pripremio se, razmišljam, Allahu dragi, dal sam u životu pa makar jedan namaz otklanju. Makar jedan namaz otklanju koji je namaz Allahovog poslanika. I pritom ne mislim jel digo ili nije digo ruke. Ne mislim Allaha mi na to, nego na osjećaj Allahu Ekber koji je Resulullah osjetio kada je pred Allahom bio. Postavljam se pitanje. I onda svata su parla. Allah nam i daje namaz kao trening, kao školu, svakodnevnu školu. Priliku da mi sebe mijenjamo. Jer da je Allah htio da mi formalno padamo na seždu svaki dan. Mogu je gospodar, od 8 do 9, završite 40 rekata. Nije to intencija, smisao. Smisao da si sa Allahom od sabaha do navečer do jacije. Da si sa Allahom. I da izgrađuje strpljenje. I izreka koju sam pročito, onako lijepa je za razmišljanje. A vi prepoznajte svoj status sada. Kaže učenjak jedan. Kada čovjek shvati da je strpljenje vrlina koju Allah voli, gradit će strpljenje. Jer Allah voli strpljenje. Namaza su uči strpljenju. Strpljivosti. Nema pobjeda preko noći. Nema uspjeha preko noći. Sve što dođe preko noći, da znate, preko noći će i da nestane. I zato ne može imetak na haram način doći. Kad je na halal način, to je proces. Ali će Allah dati bereketa u tome. Kad je na haram način, tako će i otići. I sve drugo što preko noći dođe, preko noći ode. Strpljenje je proces. Kaže Allah u Kur'anu, innema yuwaffa sabirune ajrahum bighayri hisab. Allah će nagraditi strpljive bez polaganja računa. Pa kaže ovaj jedan alim, strpljenje ima tri etape. Prva etapa jeste da se prestane žaliti na Allah. Prva etapa, da se prestane žaliti na Allah, Želešanu. Značeš da si krenuo putem strpljivih, a namaz te uči strpljenju, kad se prestane žaliti na Allah.
Resulullaha i Stajifa protjeraju, istjeraju ga, raskrvare ga, čast njegov uvrijede, djeca ga kamenjem istjeraju, ponize ga pred svima. I nijedno u trenutku nije rekao Allahu, pa što meni? Pa ja sve radim, što hoćeš, tražiš, što god tražiš, ja sam uradio. Daleko od toga, ne kaže, Allahu, tebi se žalim na svoju slabost. To je moja slabost, a ti si moj gospodar. Kad se prestane žaliti na Allaha, prvi korak. Drugi korak je kad postaneš zadovoljan sa njegovim određenjem, subhanallah. A nije lako kad zakasniš na tramvaj da budeš zadovoljan. Ili na autobus, posle halki, a zadnji možda autobus. Nema više. Valja sad rješenje naći. Tako da nije lako kad se desi nešto što nisi planirao da se... A zamisli, desi se nešto, a ti zadovoljan sa Allahom, subhanallah. E da bi bio zadovoljan sa Allahom, prvi je korak da se prestane žaliti. Na jeziku i u srcu. Drugi korak da bude zadovoljan. I treći korak, stepen onih koji su bliski Allah. Onih koji klanjaju namaz onako kao što je klanju Alija radijallahu anhu, kaže da istinski zavoliš sve što od Allaha dolazi. Neki dan sam bio na dženazi, jedan kolega, naš ahbab, Hanuma mu preselila, subhanallah, i razmišljam, i obraća se džematu. I kada je rekao prvu rečenicu, ja sam kazao, nema potrebe više ništa da govorim. Kaže, sve što od Allaha dolazi slađi od meda. Zamisli kakvu ti snagu dadne imansku čovjek koji svojom rečencom, nakon što mu je najbliža drugarca, druga, njegova Hanuma preselila, kaže sve što od Allaha dolazi slađe je od meda. Molim gospodara da nas počasti da ove stvari razumijemo, da budemo od onih kojima Allahu Ekber u srcu stanuje, da nas Allah počasti da imamo namaz približno sličan namazu poslanika sallallahu alaihi wasallam. I da ako Bog da nastavimo da ustrajavamo na putu dobra, da donosimo sadaku, da se odgajamo kroz sadaku i da pomažemo umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.